Snoopy. Hop. Krug. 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 Ne. Krug. Dođi. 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 Hop. Dođi kod mene. Dođi. Mir. Lezi. Beži još. Lezi dale. Roll. Sedi. Daj šapu. Zdravo. Daj šapu. Zdravo. Daj šapu. Sedi. Beži još. Beži još. Beži još. Beži još. Brzo. Sedi dole. Lezi dole. Roll. Brzo. Lezi dole. Tako. Sedi. Hop. Hop. Mir. Ne. Hop. Mir. Ne. Hop. Bolje ti to možeš. Mir. Tako. Bravo. Ali.